Nismo mi bosanski Srbi, mi smo Srbi. To kad nauče u Beogradu. Javno poručujem, nemoj ko da me pita više šta ima u Bosni, ja ne dolazim iz Bosne, ja dolazim iz Republike Srpske. To je moja poruka. A on misle Bosna, kakva Bosna? Mi nemamo ništa s Bosnom. Mi smo se raskrstili, Bosna je za nas jedna usputna stanca na kojoj smo se predugo zadržali. To je ta priča. I naravno da nas boli kad dođe iz Beograda takve grupe. I naravno da imaju u Banja Luci takvih. Ima u Banja Luci ovdje nekoliko njih koji su namjeste se na one fondove iz međunarodnih tih organizacija, pa kao on neke projekte o slobodama, ljudskim pravima, tamo pa onda pričaju kao da ne vidi šta se dešava u svijetu. Srbi se moraju objediniti, Srbima treba brza i čvrsta i energična vlada. Srbima treba da bez imalo oklijevanja se identifikuje nacionalni interes Srba i u Srbiji i u Republici Srpskoj na isti način.